Ja sam Matej Mirković, a ja Ana Ugljenčić. Učenici smo 7. razreda Katoličke osnovne škole u Požegi te pohađamo učeničku zadrugu Sveti Josip pod vodstvom mentorice profesorice kemije Žane Kaljić. U radu zadruga još sudjeluje profesorica biologije Mirna Puđa. Učenička zadruga Sveti Josip osnovana je 2015. godine. Svojim radom ističe se u nekoliko područja te je privukla veliki broj učenika naše škole. Učenička zadruga djeluje kroz 5 sekcija. Mladi vrtlari, mladi pčelari, med i čajevi, medonosno bilje u savjetnoj tehnici te likovna sekcija. Učenička zadruga orijentirana je na pčelinje proizvode, zato ćemo vam danas pokazati postupak pakiranja pčelinje peludi u filter vrećice. Korak 1. Na digitalnoj vagi važemo po 6 grama pčelinje peludi koju zatim stavljamo u filter vrećice za čaj. Korak 2. Filter vrećicu zatvaramo pri vrhu i učvršćujemo koncem. Korak 3. Na gornji kraj konca stavljamo karticu za koju držimo cijelu filter vrećicu. Korak 4. Filter vrećicu stavljamo u zato predviđenu kutiju. Svaka kutija sadrži 6 filter vrećica. Pelud u filter vrećici potrebno je namočiti minimalno 6 sati prije upotrebe jer je potreban prodor vode unutar peludnih ovojnica koji izaziva bubranje. Cvjetni prah ima široki spektar djelovanja poput jačanja imuniteta, reguliranja rada crijeva, ublažavanja nervoze i napetosti, obnavljanja kose i kože te mnogi drugi. Pri redovitoj upotrebi potrebna je 1 žličica na dan. Uz zdravlje!